Tradicionalno u okviru sajma proglašena su najbolja tri malinjaka na području opštine Bratunac. Iako će kod većine malinara prinos ovih godine biti niži, neki od njih očekuju bolju berbu nego što je bila prošlogodišnja. Na sajmu su se predstavili i proizvođači iz drugih oblasti poljoprivrede. Bavim se 22 godine malinarstvom. Nagradu sam očekivao. Sa tri duluma. Prošle godine sam našao 6 tona i nešto. Ove godine će biti više. Inače se bavim proizvodnjom, preradom proizvoda od drenjine. Mi smo u Drvaru poznati po drenjini, tako da da kažem, to nam je glavno neko zanimanje, ali radimo i ove neke druge šumske plodove. Izlažem proizvode svog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva, znači tu su proizvode od jabuka i pčeli i proizvodi. Bratunac je jedna od tri opštine u Bosni i Hercegovini sa najvećom proizvodnjom malina i ova kultura je ekonomski važna za lokalnu zajednicu. Najveći izazov predstavlja pad otkupnih cijena u posljednje tri godine. Želim reći da je zahvaljujući proizvodnji maline značajan broj hiljade domaćinstava su ekonomski ojačali zadnjih 10-15 godina i u vrijeme kad je ekonomska kriza bila značajno veća, uspjeli su da ostvare prihode za sebe i svoju porodicu. Cijenim da Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u potpunoj koordinaciji sa Ministarstvom poljoprivrede i lokalnim institucijama potpuno otvoreno da je to pitanje tržišnih cijena na koje institucije ne mogu utjecati. Ono što je značajno da kroz podsticajne mjere institucije Republike Srpske su itekako vidljive kad je u pitanju malinarstvo. Dvodnevna manifestacija Dani maline 2024 obuhvatit će stručne panele kao i takmičenja u pripremanju jela. Ove godine sajam u Bratuncu slavi punoljetstvo jer je prvi put održan 2006.